Da mi još jednom izgovori. Njegru, njagrije. Njagrije. Njagrije, okej. Okay. A ženski ti je, tebi? Jale su njagre. Njagre, okej. Okay. Ona je crna, ja je? Ja je njagre. Njagre. Isto. Okej, okay. Ja kopiram. Oni su crni. Jej su njegri. Njegri. To ta šagava ti je njegri. Njegri. Mhm.